Filozof u politici, vizionar u haosu. Vrednosti koje je nosio bile su preteške za vreme u kojem je živeo. Čovek koji je želeo da Srbiju pomeri napred i zbog toga platio najveću cenu. Ovo je priča o Zoranu Đinđiću. Zoran Đinđić je rođen 1. avgusta 1952. godine u Bosanskom Šamcu, u tadašnjoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, danas deo Republike Srpske. Njegov otac, Dragomir, bio je oficir JNA, zbog čega je porodica živjela u različitim gradovima. Majka Mila i otac Dragomir bili su obrazovani, ugledni i poštovani ljudi, te je Zoran imao od koga da uči. Posle očevog penzionisanja, 1967. godine, Đinđić dolazi u Beograd i tu završava srednju školu, odnosno 9. gimnaziju. Zatim je neuspješno pokušao da se upiše na Fakultet dramskih umetnosti, tačnije želeo da studira režiju, jer ga oduvek privlačilo istraživačko novinarstvo. Međutim, na kraju je 1971. godine ipak upisao Filozofski fakultet. Ubrzo nakon toga, Đinđić je postao lider Saveza studenata na Filozofskom fakultetu, a početkom 1974. godine bio je među organizatorima studentskog skupa u Ljubljani, koji je bio radikalna kritika tadašnje komunističke vlasti. Skup je sprečila slovenačka policija, a Đinđić i njegovi prijatelji bili su uhapšeni. Kasnije su osuđeni na godinu dana zatvora, ali zahvaljujući međunarodnoj podršci uspjeli su da izbjegnu izdržavanje kazne. Zbog tog događaja i nesuglasica sa komunističkim režimom, Đinđić je početkom 1977. godine otišao u Nemačku, gdje je nastavio studije filozofije pod mentorstvom Jirgena Habermasa u Frankfurtu. Početkom 80. godina Đinđić se posvetio proučavanju Hegela, ali i autora kao što su Reinhard Koselleck, Niklas Ullmann i Carl Schmitt. Ali Nemačka nije za Đinđića bila samo zemlja filozofije. U njoj je on upoznao prvo zapadno društvo, njegove institucije i prave temeljne vrednosti. Jedna jako zanimljiva njegova rečenica iz tog perioda glasi: kod nas mora da se prihvati kolektivna terapija, koja mora da se vrši individualno. To mora da bude proces suočavanja sa sobom. Doktorirao je 1979. godine na Univerzitetu u Konstancu, gdje je radio kao asistent. Nakon doktoriranja dolazio je češće u Beograd, te se na kraju odlučio za potpuni povratak i po rečima mnogih iz Nemačke se vratio kao totalno drugi čovjek. Nedugo nakon toga postao je profesor na Univerzitetu u Novom Sadu. Bio je i viši naučni saradnik u Centru za filozofiju i društvenu teoriju u Beogradu. Objavio je brojne stručne eseje i knjige iz oblasti filozofije, politike i ekonomije. Zoran Đinđić je zajedno sa drugim disidentima osnovao Demokratsku stranku, a 1990. godine postao predsjednik njenog izvršnog odbora i poslanik u Narodnoj skupštini. 3 godine kasnije postao je predsjednik Demokratske stranke. Iako je bio poslanik u prva 3 višestranačka saziva Narodne skupštine i Veću Republika Skupštine SRJ, Đinđić se našao na meti optužbi i suđenja. 20. septembra 1996. osuđen je na 4 mjeseca zatvora, uslovno na 2 godine, zbog političkog sukoba sa tadašnjim predsjednikom vlade Mirkom Marjanovićem. Vrhovni sud Srbije 9. jula 1998. preinačio je presudu i izrekao novu, u kojoj je osuđen na 7 mjeseci zatvora, uslovno na 3 godine. U međuvremenu njegove političke borbe i protesta zbog poništenih izbora 1996. godine stvorili su veliku političku napetost. Nakon što je postao gradonačelnik Beograda 21. februara 1997. godine, Đinđić je formirao koaliciju Zajedno sa Vukom Draškovićem i Vesnom Pešić. Međutim, ova koalicija se ubrzo raspala, a Đinđić je smenjen 30. septembra 1997. godine sa funkcije gradonačelnika Beograda, što je bio rezultat opstrukcije iz redova vladajuće Socijalističke partije Srbije. Nakon ubistva novinara Slavka Ćuruvije 1999. godine, Zoran Đinđić je bio primoran da se skloni u Crnu Goru zbog pretnji smrću. Tokom svog boravka u inostranstvu bio je označen kao politički saveznik Zapada, posebno od strane lidera poput Gerharda Šredera i Billa Clintona.
Sve ove turbulencije, borbe i angažovanja su mu 1999. godine donijeli titulu najvažnijeg političara 21. veka od strane poznatog američkog časopisa Time. U septembru 2000. godine Đinđić je predvodio široku opoziciju koja je ujedinila 18 stranaka u cilju obaranja režima Slobodana Miloševića. On je odigrao ključnu ulogu u spacivanju Miloševića tokom protesta 5. oktobra. U decembru iste godine, na parlamentarnim izborima, demokratska opozicija Srbije, skraćeno DOS, je pobedila, a Đinđić je postao premijer Srbije 25. januara 2001. godine. Đinđić je bio veliki zagovornik ekonomskih reformi i proevropske orijentacije, ali su njegove reforme naišle na opstrukciju iz zemlje. Ipak, bio je opredeljen za smanjenje birokratije i privatizaciju državnih preduzeća, kako bi Srbija mogla da se takmiči na međunarodnoj sceni. Zapadne zemlje su Đinđića smatrale ključnim za stabilnost Balkana i bile su mu politički saveznici. Njegova politika, usmjerena ka članstvu Srbije u Europskoj uniji, imala je i svoje kritičare, ali je bila osnovna ideja za njegovu vladu. Dakle, Đinđić je bio u punom političkom zenitu početkom 2000-ih godina. Taman kad je uhvatio zalet, dogodilo se nešto što niko nije slutio. Beograd, 12. mart 2003. godine. Hladan, siv dan. Na izgled obična sreda, ali ništa tog dana nije bilo obično. U 12 sati i 25 minuta, dok je ulazio u zgradu vlade Srbije, Zoran Đinđić pogođen je hicem iz snajpera. Bio je to metak ispaljen ne samo na čoveka, već i na ideju moderne i evropske Srbije. Đinđić je odmah prebačen u urgentni centar, ali povrede su bile fatalne. U 13 sati i 30 minuta zvanično je proglašena smrt. Premijer Srbije, lider demokratskih promjena, čovek koji je rušio Miloševića i pokušavao da izvuče zemlju iz ruševina 90-ih, ubijen je u sred bela dana, usred Beograda, ispred očiju nacije. Atentat je izvršila organizovana kriminalna grupa poznata kao Zemunski klan, uz podršku pojedinaca iz redova bivših bezbednosnih službi. Ali pitanja su ostala da lebde u vazduhu. Zašto baš tada? Ko je sve znao? I da li su svi izvršioci zaista uhvaćeni? Đinđićev grob nalazi se u Aleji zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu, a godišnjica njegove smrti se svake godine obeležava brojnim manifestacijama. Zoran Đinđić je bio oženjen Ružicom i imao je 2 dece, ćerku Jovanu i sina Luku. Njegova politička baština, koja je počivala na borbi za modernizaciju i evropsku budućnost Srbije, živi i dalje i smatra se da je Đinđić postavio temelje za Srbiju kakvu danas poznajemo. O Zoranu Đinđiću i njegovom ubistvu nedavno je snimana i serija pod nazivom Sablja, koja je za veoma kratko vrijeme osvojila srca publike. Njegova smrt nije kraj priče, čak naprotiv, ona je početak jednog dubljeg razumevanja o borbi za promjene, o ceni koju plaćaju oni koji se usude da menjaju istoriju. Jer Đinđić je bio više od političara, bio je simbol onoga što Srbija može da postane.